Ruska armija nedavno je dobila novu seriju tenkova T-90M i dodatne jedinice modernizovanih tenkova T-72B3M od proizvođača Ural Vagon Zavod. Ovaj zavod je povećao proizvodnju više od tri puta tokom prošle godine. Ovi tenkovi su posebno traženi u ispunjavanju ciljeva u zoni specijalne vojne operacije, rekao je izvršni direktor Ural Vagon Zavoda Aleksandar Potapov, koji je precizirao da je zavod bio u mogućnosti da brzo obezbedi novu opremu za oružane snage i da je kvalitet tenkova koji se isporučuju dokazan uvek dobrim ocenama oklopa Ural Vagon Zavoda od strane vojske koja učestvuje u operaciji u Ukrajini. Od nekadašnjih pet velikih fabrika tenkova operativnih u Sovjetskom savezu 80. godina prošlog veka, Ural Vagon Zavod je jedina koja još uvek proizvodi tenkove u Rusiji i daleko je najveća fabrika tenkova na svetu. T-90M je naširoko hvaljen kao najsposobniji tenk na svetu od strane ruskih zvaničnika, uključujući predsjednika Vladimira Putina i bivšeg predsjednika Dmitrija Medvedeva. To se, kako navode u Rusiji, zasniva na tezi da tenk ima značajno superiorne sposobnosti u odnosu na sve druge klase tenkova u ruskoj službi, zahvaljujući novom topu, municiji, oklopnoj zaštiti i senzorima. Tenk je javnosti prvi put prikazan na Dan tenkista 9. septembra 2016. u sklopu promocije projekta pod nazivom Proriv 3, odnosno Proboj, sa kojim se označava proces modernizacije oklopnih jedinica ruske vojske. Tada je saopšteno da će 400 tenkova T-90 u verziji A biti modernizovano u verziju M. Projekat modernizacije obuhvatio je novi top, elektroniku, oklopnu zaštitu, kako pasivnu, tako i aktivnu, pa je tenk sa 46 tona dostigao nakon modernizacije masu od skoro 50 tona. Uprkos tome, ovaj tenk je lakši od nemačkog Leoparda 2, američkog Abramsa M1A2, francuskog Leclerca. Ruska armija očekuje da će dobiti preko 1000 tenkova T-90M u tekućoj godini.